السلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Mi smo prošli puta, braćo, ako se sjećate, govorili o govoru Allaha azza wa jalla, gdje govori o način kako treba žena vjernica da se ne oblači. Dio ajeta smo spomenuli, ga nismo prokomentarisali, shodno tome smo komentarisali što je bilo prije toga. Te ajete koji govore o tome kako žena treba da govori sa ljudima koji su joj zabranjeni, odnosno koji su joj stranci, za koje se može udati. I isto također, gdje je mjesto žene u islamskom društvu. Sjećate se da smo o tome govorili. Između ostaloga, jer je to tematika koja se tiče, između ostaloga, ljubavi prema Allahu, njegovom poslaniku, sallallahu alejhi ve selleme, i pokornosti Allahu, njegovom poslaniku, Muhammedu, sallallahu alejhi ve selleme. Pa smo se onda dotakli malo o značenju ajeta gdje Allah azze wa jalla govori o tome, لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة بس ما قبل كومنتاري سلبي والله مبسنيك صلى الله عليه وسلم مات نالبش أوزر إيه ovaj drugi dio ajeta koji često zaboravljaju ili namjerno ili slučajno na hudbama ili na predavanjima određeno da spomenu kome je poslanik sallallahu alaihi wa sallam uzor. A zatim smo govorili o samome Mevludu, pošto je sad ovo mjesec Mevluda i pošto je već to bilo otpočelo u četvrtak i tako dalje, i tiče se, znači, aktuelnosti, živimo, znači, tako zvane al-vaqi'a, znači, događaj koji je prisutan na terenu. Kada mi obrađujemo tematike, braćo moja draga, ono što se nas tiče, ono što je prisutno u našem društvu, u našoj zajednici, u našoj državi, i tematike, znači, koje su aktuelne i kojima treba da se govori. A ne, sada mjesec novotarija, mi da govorimo o strpljenju, to ne ide. Mjesec kada rade novotarije, da govorimo o strpljivosti. Ili da govorimo, primjer radi, učenju Kur'ana ili onaj mjestu haditha u šarijatskoj znanosti, tako da to ne ide. Nego neophodno, znači ono što je žiža, da se o tome govori, da se pojašnjava narod. To je. Mi nismo dovoljno pojasnili ajet ili dio ajeta وَقَمْنَ فِي بُيُوتِكُنَ gdje Allah Đelešanu govori ženama Allahom poslanika sallallahu alaihi wa sallam i boravite u vašim kućama. وَلَا تَبَرَّجْنَ تَبَرُّجَ الْجَهِلِيَ i nemojte se, znači, odjevati na način kao što su se odjevale žene prije Islama. تَبَرُّج riješ تَبَرُّج ovdje smo. وَلَا تَبَرَّجْنَ تَبَرُّجَ الْجَهِلِيَ nemojte oblačiti odjeću koju su oblačile žene prije Islama, kad su bile u džahilijetu, kada nisu spoznale Islam, kad se nisu okarakterisale kao muslimanke. Ajna. Pa ćemo sada ovo da, bi idni Allahi ta'ala, spomenemo nakratko. Nakratko. To je. Šta je teberruđ? Surat al-Buruđ, jeste čuli za al-Buruđ? Sazuj. Šta znači to? Sazuj. Nešto što je ispoljeno. Je li tako ili nije tako? Nešto što je ispoljeno. Jasno, vidno. Ejna. U tom kontekstu dolazi glagol, beređe. To je. Kada učenjaci jezika, nijedna riječ u Kur'anu, braćo, nije osim na svome mjestu. Nijedna. Kada učenjaci jezika tumače šta znači teberruđ, kaže Allah djelešan, وَلَا تَبَرَّجْنَ i nemoj da bude kod vas prisutan ovaj teberruđ. Ženama govori
Allahu poslanika sa osrme, a ovo znači kome? I svim ostalim ženama. Ne može znači da kod vas budete barud. Braćo, ja sam večeras donio dva riječnika arapsko-arapska, koji su temelj po pitanju arapskog jezika. Arapsko-arapski riječnici, ne arapsko-bosanski. Arapsko-arapski. Riječ arapska njezno značenje. Sad se reći, sad će Arapima riječnici, jel? Subhanallah, elazim, wallahi, braćo, sjećam se jednog od svojih profesora. Između ostalog, pripremao sam, kaže, hudbu, jedan puta mi govori, kaže, pripremao sam hudbu, kaže, pa sam, kaže, morao uzeti, kaže, riječnik, kaže, lisanu, arab, kaže, ništa znači ta riječ, kako profesore, on je arab, profesor arapskog jezika, on. Rekao, za tebi treba riječnik arapsko-arapski, ti kad pronađeš riječ, šta znači, kaže, maknut bez njega ne mogu. Ja tad bio početnik, pa kom to, svaki arab zna arapski jezik. Pogotovo onaj koji je, pogotovo profesor arapskog jezika. Lisanul Arab, evo ga, braće, ovdje kod nas. To je najveći i najbolji riječnik. Štampa se u 20 tomova. Ovo mene prvi i drugi tom zajedno. Mene 10, znači dva toma u jednom tomu. Evo kako izgleda to. Samo ovo crveno je znači arapska riječ, pa ovo crno njeno značenje. Dobro. Ibn Manzur je napisao, čuveni jezikoslovac. Taj je kaže, on teberruđu, kaže, haru zinet ili nesi el eđenid. Kaže, teberruđ jeste da žena ispoli svoje čari ljudima koji su joj šta dozvoljeni za brak. Za svakog ono za koga se ona može da uda. Da ispoli svoje čari. Ono što ona ima od ukrasa svojih na tijelu. Da mi oprostite, onaj, sve što je na njoj, a ne bi trebalo da se vidi. To se zove teberruđ. Da li da je otkriveno, da li da je tankim, prozirnim pokriveno, da li da je tjesnim prekriveno. Sve se ovo smatra čime? Teberruđom. Ona koja se nije pokrila, za nju se kaže da je mu teberriđa. Ona koja se je pokrila sa materijalom ili tkaninom kroz koju se sve vidi prozirno, kaže se za nju muteber riđa. I ona koja se je utijesno obukla i svoje čari otkrila ljudima, kaže se za nju šta da je? Muteber riđa. Je li ovo jasno, braćo? Sad možete misliti koliko sada naših takozvanih muslimanki je u ovome belaju. Dobro, drugi muhtaru, as-sihah, koji je napisao Razi. Između ostaloga kaže, at-tabarruđu izharu l-mar'ati zineteha wa mahasineha lir-ridjali. Jeste kaže da žena kaže svoje čari ispolji i ono što je od svi njenih ljepota koje posjeduje, da ljudima ih ispolji, muškarcima. Da svako gleda šta ona ima na svome tijelu. Od čari, to je. Zato kaže Allah dželešanu ovdje kako smo naveli: "Vela tabarrajna tabarrujal jahiliyyati", i nemojte se oblačiti onako kako se oblače žene u predislamsko vrijeme, one koji nemaju veze sa islamom. A? Dobro. Nas ovdje sad večeras zanima samo nekoliko stvari u ovoj tematici. Braćo moja draga, vi znate da islamski hijab ili islamski način pokrivanja ima li svoje šartove ili nema? Šta vi mislite? A? Ima li? Uvjete da bi se neka žena islamski pokrila i oblačila, ima li svoje uvjete ili nema? Ima. Ima. Ja vas pitam, ako čovjek post ima svoje šartove ili uvjete, ima, je li tako? Dobro. Čovjek zaposti prije zore na 10 minuta ili 5 minuta, dobro. Ali se iftari prije akšama na 20, 15 ili 5 minuta. Postio je čitav dan, ali prije akšama na 5 minuta namjerno se iftario. I kaže, ovaj moj post je ispravan. Jel mi ispravan post? Nije. Zašto? Pa čitav dan je postio, čitav dan je gladovao.
Šta je 5 minuta? Ili 2 minute? Je li ispravan post? Nije. Dakle, šart ili uvjet je od važnosti ili od važnosti za neku ispravnost? Jeste. Također, braćo moja draga, hidžab žene, također muslimanke, ima svoje uvjete. Jedan od tih uvjeta koje ćemo i samo večeras bježno da spomenemo jeste šta? Da bude prostran. Da bude prostran, toliko prostran da ne može da se ispod njega ocrta nešto od ženskih čari. Odnosno, od ženskog tijela. Ovo je od uvjeta i ovo, braćo, svi islamski učenjaci kada govore o hijabu, spominju, ovaj uvjet je neizbježan. I ovo šejh Albani, rahimahullah, spominju u svom djelu Al-Hijabu al-Mar'a. Evo ga ovdje, znači kao, između ostalog, šartu rabija, kaže, četvrti uvjet, ima ih osam. Spominjemo djelu. Ovo djelo dragocjeno, jedno od najjačijih djela po pitanju pokrivanja žene muslimanke, samo o tom govori. Iako šejh Albani, rahimahullah, smatra da nije obaveza žene da pokrije svoje lice i šake, ali kaže, mustaha preporučeno. Djelo jako, jako, i dobro, i dobro. I ne znam da je iko išta bolje na ovu tematiku napisao. Možda Mohamed Ismail Muqaddin, njega ćemo spomenuti također u svom djelu Abdetul Hijab, u tri toma je napisao Povratak hijaba zove se. U tri toma. I to djelo je bilo zabranjeno u Egiptu kad sam ja bio tam na studiju. Zabranjeno, nisam ga smio kupiti, nema ga. Ja sam ga kupio ispod polica sam ga našao. Abdetul Hijab, Povratak hijaba. Vlada nije dozvoljavala da se žene pokrivaju. Eto, šta da kažem drugo. Dobro. Između ostalog, taj četvrti šart jeste šta? Da njen hijab ili hijab žene muslimanke bude prostran, toliko prostran, da njeno čitavo tijelo bude pokriveno tako da se ne može ništa nadzirati ispod tog hijaba. Odnosno, ne mogu se nadzirati čari ženi. Ono što izaziva pogled i budi strast kod muškarca kada pogleda na takvu ženu. Dobro. Bilježi imamo Ahmed, imamo Tirmidhi i ostali, jer od ostalih vajde, kaže Allah poslanik sallallahu alaihi wasallam, sinfani min ehli nari lem arahuma. Sinfani min ehli nari lem arahuma. Kaže, dvije vrste stanovnika vatre ja, kaže, nisam vidio. Nije ih doživio u svome vremenu. Nisu postojali u njegovom vremenu. Nije mogao da ih zamisli, nije vidio. Između ostaloga, kaže, وَنِّسَاءُ كَاسِيَاتٌ I kaže, između ostaloga, žene, كَاسِيَاتٌ عَارِيَاتٌ Obučene, a gole. Pozite, vodite računa o izrazu koji je upotrijebljen ovdje. Ovo je govor poslanika, sallallahu alaihi wasallam, kaže dvije vrste ljudi, odnosno dvije vrste stanovnika vatre, još uvijek nisam svojim očima vidio. Nije mogu da zamisli Allahu poslanik, sallallahu alaihi wasallam, da toga može da bude. Između ostale, znači spominje vrstu jednu, to su oni koji u svojim rukama drže šta? Palice poput repova krava i kaže udaraju ljude njima. Na koga se odnosi, braćo moja draga? I kaže وَنِّسَاءُ كَاسِيَاتٌ عَرِيَاتٌ I kaže žene kasijat imaju nešto na sebi. عَرِيَات ali to ništa nije osim sve se nadzire ispod toga. Dobro, jer samo ovo braćo kaže zatim Lem yedkhulna al-jannata kaže Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Ovakve žene kaže neće ući u džennet. Neće ući u džennet. Walam yajidna rihaha i kaže neće kaže osjetiti njegov miris. I neće osjetiti miris dženneta. I braćo, otvorite, ono tamo imamo miris. Otvoriš jedan miris, odmah će neko reći, subhanallah, što lipo miriše, je li tako? Osjetiš njegov miris. Miris dženneta. Ne može se primjerati, nema nikakve zamjene za mirise dunjaluka.
Najljepši mirisi ne mogu tako mirisati. Miris miska. Ljudi kad odu na hađ, hađija, jel miriše oko Kabe kad odješ tamo? Miriše nešto, jel? Šta mislite kakav je miris dženneta? Kaže Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, lem yajidna rihaha, i neće, kaže, naći ili osjetiti njegov miris. Wa inna rihaha la yujadu min masirin kaza wa kaza. A kaže, zaista, kaže, miris dženeta se, kaže, osjeća, kaže, na daljini tako i tako. Ovo je rivajet kod imama Muslima. U muvetti imama Malika nam dolazi isti ovaj rivajet, ali kaže Allah poslanik sallallahu alaihi wasallame, zaista se, kaže, miris dženeta osjeća na 500 godina udaljenosti. Odnosno, 500 godina kad bi čovjek pješačio, 500 godina da pješačiš, toliko se osjeća miris dženneta. Ko će biti uskraćen ovoga mirisa shodno ovome hadisu? A? Ona koja se pokrila, braćo, muslimanka pokrivena, ali, nažalost, sve se ocrtava pod tim njenom hidžabom, pod tim njenim hidžabom. Možete sada zamisliti, braćo, u kakvom belaju se muslimanke, odnosno i muslimani, nalazi. Subhanallah, radim, koda namjerno neće da rade potom hijabu. Po ovome hadisu, to je. Pazite sada, imamo Nevovi, nakon komentarisama hadisa u sahihu imama Muslima, nakon navođenja ovog hadisa u šerhu sahihi muslimi ili komentaru muslimovoga sahija, kaže, ovo je veliki belaj. Jer Allah poslanik sallallahu alejhi ve selleme kaže za ovakvu ženu da neće ući u džennet. I da neće osjetiti njegovog mirisa. I kaže, samo dvije stvari su, kaže, ovdje. Ili je to, kaže, takva žena postala nevjernicom, pa neće nikada ući u njega. Ili će, kaže, ili se ovdje prijeti njoj prijetnja žestoka, pa će Allah Đelešanu oprostiti, pa će ući u džene. Dobro, kako da bude ona od onih koja će zauvijek biti u vatri? Zašto? Kaže, zato što kada bude obučena ko biva hijabom, kako treba ko biva, tvrdit će da je kako treba, ali neće biti po uvjetima. I ona je zato ovo hijab. Ali neće, kaže, biti pod uvjetima. Šejh Albani rahimahullah, kada govori o ovoj tački, kaže između ostalog dole opaskama, kaže, mnogi broj žena se je zavarao. Pa je između ostaloga pokrio svoju kosu ili pokrile su svoje kose. Ali su, kaže, otkrile svoje noge. Odnosno, gore se pokrila, ti bi rekao, maša Allah, stavila maramu, maša Allah, ali dole šta je obukla? Pantalone. Obukla trenerku. Obukla čak i suknju ili haljinu, ali ocrtava sve njene, da mi oprostite, obline. Da se dalje ne izražava. I kada je pogleda neki lopovi za nje, još se džeka da vidi još bolji. Zašto? Jer nije se kako treba obukla. Nije se kako treba obukla. Možete zamisliti? O ovome su islamski učenjaci mnogo govorili. I iščitavajući fetve, sve više pitanja, braćo, dolazi, znate kakvi? Kaže, je li dozvoljeno ženi muslimanki da obuče pantalone? Je li dozvoljeno ženi muslimanki da klanja u pantalonama? Je li dozvoljeno ženi muslimanki da obuče farmerice? Imate ih koliko hoćete. Vratim se na knjige prijašnjih islamskih učenjaka. Nisam našao slova jednog da je neko rekao ženi muslimanki je dozvoljeno da obuče pantalone ili da je neko upitao o tome. Moda, braćo. Ovo ćete naći samo u zadnje vrijeme, u zadnjih 20-ak, pogotovo u ovom vremenu sad u kojem mi živimo. Sve više pitanja se postavlja islamskim učenjacima o pantalonama žena, o pantalonama žena, pantalonama žena. Još nisam našao ni jednoga koji je dozvolio. Jednog. Zašto? Prva stvar, kažu, ovo što smo mi navodili.
Druga stvar kažu at-tashabbuhu bil kufari. Ili između ostaloga poistovjećivanje sa nevjernicima, odnosno nevjernicama. Jedna stvar. Druga, odnosno treća stvar, kad tešebbu birriđali, ili poistovjećivanje sa muškarcima. Zašto? Ko oblači pantolone u osnovi? Vi ćete naći u djelima, čak u hadisima gdje se spominju sirval. Šta su sirvali? Šta su? Čuli se za sirval? Mm-hmm. Šarbale. Sirval, vidite, sirval. Šarbale. Saravil. Sirval, u arabskom jesu, ono što mi kažemo kod nas šta? Šarvole. I ovo je prisutno u knjigama haditha, knjigama sunnata, poslanika sallallahu alejhi ve sellem, u knjigama islamskih učenjaka govori o tome. Otkud onda da su žene to počele oblačiti? Pa se to sužavalo, pa se oblikovalo, pa se modiralo. Doćim danas imam veliki belaj. Ja sam, braćo, bio u dvije medrese u Bosni i našao sam da 95 i preko posto one koji uče u medresama oblače pantalone. Farmerice, u većini slučajeva, farmerice. Majčice, košuljice, prebacite samo preko da me oprostite, preko tura i gotovo. Odgojne institucije koje treba da odgaju vjernicu, odgajaju ti šta onu koja neće osjetiti mirisa dženneta, niti će ući u njega shodnom magnetu. Ovo nisam ja rekao. Ovo rekao poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Kako takva da odgojim da... Braćo, Muhammed Ismail Muqaddim, jedan od poznatih egiptovskih učenjaka, je napisao jedno djelo, zove se Adetul Hijabi, sad smo ga ovdje spominjali. U tri tome je štampano. I ovo djelo je bilo u Egiptu zabranjeno. Ja znam kad sam ga ja tražio, gdje god sam došao, u izdavačku neku kuću, gdje prodaju knjige, kažu, ahi, memno, kaže, brate, kaže, zabranjeno je to djelo. Obišao, i odmah sam našao, Allah tako htio, Azharova džamija, odmah preko puta Azharove džamije, mala jedna biblioteka prodaje knjige onda, nema dva sa dva. I pitam čovjeka, imaš? Pogleda u mene, kaže, imam. I savije se dole, vidio da sam stranac, evo mi će imam. Tri toma. Zabranjena knjiga. Povrata hijjaba. I govori čovjek o hijjabu, kako su ga gušili u Egiptu, isto ko što ga Udba gušila ovdje, i kako se ponovo počeo da vraća. U trećem tomu tamo govori između ostaloga dokaze o hijjabu, pokrivanju lica i tako dalje. Mesele. Ali tamo spominje fetvu Muhammeda Amina Šankletija. Muhammed Amina Šankletija jeste braćo od jednog velikih islamskih učenjaka koji je napisao između ostaloga djelo Adva'ul Bejani, čuveni tefsir Kur'ana. I njegovu fetvu spominje između ostalo kaže, ona i čija je, kaže, žena muteberriđa. A mi smo sad vidi šta je muteberruđ. Nije dozvan, kaže, da predvodi namaz ljudima. Da bude šta? Imam. Jok. Niti kaže da se uzima kao svjedoka. Jok. Niti kaže da mu se dadne od zekata, pa makar, kaže, bio siromašni i potrebni. Kad bi ovo bilo validno i kad bi se ovo uzelo, koliko bi, braćo, draga moja, i šta bi bilo kod nas ovdje po pitanju dozvoljnosti obavljanja namaza negdje u mihrabu, da neko obavlja i tako dalje i tako dalje. A mi znamo stanje kako je oko nas ovdje. I ovoj zemlji. Možda će neko reći, nije to toliko strašno. Ne treba o tom tako govoriti. Pazite, bilježi imam Buhari u svome sahihu. Od Usame ibn Zejda kaže, rekao je Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem: "Ma taraktu min ba'di fitnatan adarra 'ala ar-rijali min an-nisa." Nisam, kaže, ostavio iza sebe smutnu i fitnu štetniju za muškarce od šafira, žena. Ovo je govor Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Nisam ostavio veće smutnije fitne i za sebe, za muškarce, štetnija da bude. A var, šteta. Za muškarce od žena. Gledajte sada, mi smo govorili o Jusufu alaihissalam. Jel tako ili nismo? Slučaj Jusufa alaihissalam. A? Između ostaloga, ona ga je htjela zavesti. Jel tako, žena koja je bila, gdje on bio u njenom, što bi rekli mi,
dvoru, jel? Pa je on potečao prema vratima. Ona potečala za njim. I šta je uradila? Pocijepala košulju od traga. Sa leđa. Pa je došao tu njen muž, odnosno njegov vlasnik. Pa digla se galama, tamo se, vamo se. Ko je presudio između njih? Da neko zna? Šehide šahidu min ehliha. Pa je, kaže, presudio među njima čovjek iz njene porodice. Pazite. I opet će Allah osramotiti. In kene kamisuhu kudde min kubulim. Ako je, kaže, njegova košulja poderana od sprijeda. Fasadakat vohu mine el kevibin. Kaže, ona istinu govori, a on je, kaže, lažo. وَإِنْ كَانَ قَمِيسُهُ قُدَّ مِنْ دُبُرٍ فَكَذِبَتْ وَهُوَ مِنَ الصَّادِقِينَ. A kaže, ako je njegova košulja pocijepana od zada, ona je lažov, a on je onaj koji istinu govori. فَلَمَّا رَأَا قَمِيسَهُ قُدَّ مِنْ دُبُرٍ قَالَ إِنَّهُ مِنْ كَيْدِ كُنَّ إِنَّ كَيْدَ كُنَّ عَظِيمٍ. Subhanallah. Pa kad je, kaže, pogledao u košulju i vidio da je ona poderana od zadi, šta je rekao? Innehu min kejdi kunne. To su, kaže, spletke žena. Je samo to? Inne kejde kunne azim. Zaista su spletke žena. Pazite riječi, azim. Mi kažemo, an subhanallah ila azim. Neka je slavljen Allah uzvišeni. Ovo azim znači, zaista su spletke žena ogromne. Ogromne. Zato je došlo u šerijatu da se žena, kad hoće da izađe, mora šerijatski pokriti. Mora šerijatski pokriti. Sa kakvim uvjetima? Ovim uvjetima koji smo, samo jedan uvjet smo naveli. Između ostalog, da ta njezina odjeća bude šta? Prostrana. A prošli puta smo govorili, ako se sjećate, o načinu njenog izlaska, pa čak ako izađe u mesjid, i šta je Aisha radijallahu anha rekla po pitanju njenog boravka i kako su boravile žene u ono vrijeme. I oni kažu, zatim kažu, pa volimo mi, kaže Allah, a njegovog poslanika. Ljubav prema Allahu, ljubav poslaniku, je shodan naredbama i zabranama koji su došli od Allaha i njegovog poslanika. Allah naređuje ti kako se da pokriješ, ti nećeš. Lažna ljubav. Je li tako ili nije tako? Allah ti naredio kako da se pokriješ, opisao u Kur'anu. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem svojim sunnetom pokazao, a ti još uvijek nećeš tako da se pokriješ. Je li ovo iskrena ljubav prema Allaha i njegovog poslaniku? Laž. Laž. Kaže Allah Azza wa Jalla. وَيَقُولُونَ آمَنَّا بِاللَّهِ وَبِالرَّسُولِ وَأَطَعْنَا. Kaže, mi vjerujemo, kaže, u Allaha i njegovog poslanika, وَأَطَعْنَا, i njemu se, kaže, pokorava. Ko danas ovo govori, brać? Jel svi muslimani ovo govori danas? Ha? Jer svi muslimani govore, kaže, Allah spominje, braćo, opisao nas u slovo. Ashabi su, braćo, govorili kada je spuštana suratul Bara'a ili suratul Teube, govorili su, bojali smo se da nas Allah Dželešanu po imence neće u njoj da spomeni. Opisan si potpuno si kroz Allahovu knjigu. Čitaj Allahovu knjigu pa ćeš se naći. Wallahi ćeš se naći. Ako si zvali nasilnik, čini zulj ljude, naćeš se. Ako si kjafir, naćeš se. Ako si vjernik, naćeš se. Ako si ostavnika vatri, naćeš se. Ako si onaj koji radi loša djela, naćeš se. Naćeš. Dokaz za tebe ili protiv tebe. Tako je opisao Allahu Dželešanu, Allah poslanik sa sveme, Kur'an. Delinu lekel, evo Ali, kaže, dokaz za tebe ili protiv tebe. Otvori ga i naćeš se gdje si. Otvori Kur'an. Ali te strada ga otvoriš. Ili na brzinu samo pročitaš. Ili na arapskom ga čitaš, na prevodu neću. Šta govore? Vjerimo, kaže, Allah i u njegovog poslanika. A pa daj mi, kaže, ga slijedimo. I mi se pokoravamo Allah i njegovom poslaniku. Thumma je tevalla fariqu minhum. Thumma je tevalla fariqu min ba'di dhalik. Vela ulaike bil mu'minin. Kaže, a zatim okrenu glavu, kaže. Nakon što su rekli ovo što su rekli, okrenu glavu, kaže Allah Dželešanu odmah, وَمَا أُولَٰئِكَ بِالْمُؤْمِنِينَ. Ovi, kaže, nisu vjernici. Ovi, kaže, šta?
nisu vjernici. Zašto? Thumma yatawalla, rekao si vjerujemo Allaha, vjerujemo njegovog poslanika, kaže ja se pokoravam Allahu njegovom poslaniku. Thumma yatawalla fariqun. Min ba'di zalik wa ma ulaika bil mu'minin. A zatim nakon što su izgovorili, dođe im naredba od Allaha, naredba od njegovog poslanika, šta radi? Pokorije se ili odoše na drugu stranu? Odoše na drugu stranu. Zato Allah džalla džalaluhu kaže: "Ve ma ulaike bil mu'minin", ovi nisu vjernici. Wa idha du'u ila Allahi wa rasuli yahkum bainahum, a kad se kaže pozovu da im Allah i njegov poslanik presude, šta urade? Idha fariqun minhum mu'ridun, kad pogledaš odmah se nađe grupa koja neće da prihvati taj propis. Dođite nam sada, eto, mi se sporimo bilo čemu. Sporimo se oko mevluda. Evo, mjesec mevluda. Ispomenuli smo prošli puta. Jel novotarija, nije novotarija, jel dozvoljno, nije dozvoljno. Hajde. Dođite sa dokazima. Kaže ovdje Allah dželle šanuhu: "Ve iza du'u ila Allahi wa rasuli", nama je naređeno samo šta, da presuđujemo po Allahovom govoru i govoru poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Znači da sad parničimo se s odnog ajetima, s odnog hadisima. Nema ni jednog ajeta, nema ni jednog hadisa. Naproti, dolazi protiv. Šta će uradit? Ovo što Allah Đelešanu navodi. I da fariqu minhum mu'ridun. Odmah će se šta? Bježi ti i tvoje fete, ne treba nama to. Ajma. Allah Đelešanu, ako su nečem sporite, šta? Nek vam presudi Allahova knjiga. I sunet poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Odmah ćeš naći one koji će da okrenu glavu od toga. Rekao je taj i taj, dozvolio je taj i taj. Allah je zabranio, njegov poslanik zabranio. Ali taj je dozvolio, biće. Pa se stavlja nekoga na stepen Allaha i njegovog poslanika. A ovo je normalno, sallallahu alejhi ve sellem, u ovoj zemlji da se to događa. Jer je normalno u arapskom svijetu. A kamo li ovdje? Braćo, od ljubavi prema Allahu i njegovome poslaniku jeste šta? Pomaganje njegove vjere i suneta poslanika sallallahu alejhi ve sellem i pomaganje vjernika. A mržnja prema Allahu i njegovom poslaniku jeste od pomaganje Allaha i njegove vjere, poslanikovog suneta sallallahu alejhi ve sellem, odmaganje, što bi rekli mi, i odmaganje, pomaganje vjernika koji su potrebni pomoći. Materijalno. Sad svi ko zajete kako se to sve fino odražava. A imate jedno i drugo na terenu, i jedno i drugo imate na terenu. Kaže Allah Jelešanu: "Enfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakum al-mautu fayaqulu rabbi lawla akhartani ila ajalin qarib fayasaddaq wa akun min as-salihin." Kaže Allah Jelešanu: "Dijelite svoj imetak sa kojima Allah Jelešanu obskrbljuje." Ko te obskrbljuje da dišeš? Ne mereš dahnut ako ti Allah ne obskrbljuje. Možda misliš ti ja svojim plućima dišem. Jo kahe. Ako ti Allah Đelešanu ne dadne obskrbu da udahneš zraka, nećeš ja više nikad udahnuti. A kamo li obskrbu? Da dobijaš hranu i piće? Da zaradiš platu svoju? Dahnut ne možeš ako ti Allah Đelešanu dozove. Trošite i dilite na Allahu Đelešanu putu od onoga sa čem je Allah Đelešanu se obskrbio. Qabla an yati ahadakum al-maut, prije nego što dođe šta? Smrt. Fa yaqulu rabbi law la akhartani ila ajali qarib, pa budeš zavikao, gospodaru, da si kaže, molba je ovdje u pitanju, moliš da odgodi ti smrtne muke i smrtni čas. Šta? Lijeđenim karib, za makar malkice, pola sahata, sahat, dva sata, dva dana, tri dana, pet dana, ne traži puno. I leđenim karibit, znači malo nešto. Fe asaddaqa, da kaže sam svoj metak koji imam podijelim. Onda ulazi fa, fe asaddaq, ne kaže va, ve asaddaq. Fe asaddaq znači ta'qib, tako zvani, odmah bi sve dao. Sve. Što imam na banci, odmah dižem, odmah podijelit ću svim potrebnim muslimanima, da ću se 10 džame napravi. Wa akum mina salihin, i da budemo dobri. Da se odmah pokajem. Odmah da uzmem Kur'an u ruke, odmah da abdest idem uzimat, pa da me Allah Đelešanu usmrti na seždi. Jel more tako? وَلَنْ يُوَاخِرَ اللَّهُ نَفْسًا إِذَا جَاءَ أَجَلُهَا. Ali Allah Đelešanu odmah kaže, ne otklanja, velen dolazi. Nikad, nikad i nikad. Neće Allah Đelešanu otkloniti smrtni čas koji je određen.
Što si dijelio, podijelio si. Pazite sad šta se sjetio ovaj na smrtnoj postelji, kaže šta? Fe asaddaq wa akun min as-salihin. Daj da me odgodi mi smrtni čas da sve imetka podijelim. Nije rekao da učim Kur'an, da klanjam. Niti je rekao da idem na hadž, niti ne. Fe asaddaq. Zašto? Jer je najbrži da čovjek dobije dobro djelo kako? Odmah staviš ruku u džep i dadneš. Sad, evo ga. Hoš dobro djelo, izađi na ulici, odmah ga dadni. Hoš dobro djelo, evo imamo teko, od primjera radi. Odmah dadneš, sekundi se dobio dobro djelo. Ako je nije ti spravo. Zato i on. Jer zna, mora se sad uzeti abdest. Recimo, nema abdesta. Pa moram klanjati. Pa da mi je da Allah me usmrti na namazu. Makar pola sata mi odgodi. I da odim na hač, treba mi da bude mjesec, kad se treba da ide na hač, da postim, treba mjesec da bude, posta i tako dalje. Međutim, sadaka mogu odmah da idem. Ali nema više. Kaže Allah Želešanu, Ja ejuhel ladhine amenu anfiqu mimma razaqnaku min qabli en je'tije jevmu la bej'un fihi. O, vi koji kaže da ste vjernici. A pogledaj da nas kreni iz maloče. Svi kaže, mi smo vjernici. Dijelite od svog imetka kojeg imate. Prije nego što dođe dan la bay'un fihi, kada više trgovina svaka se ne, nema više trgovine. Nema više zarade. Nema više bauštele. Nema ništa više. Što si uradio, uradio, odnosno šta? Gotovo je, vratio se Allahu azza wa jalla. Kaže Allah dželle na drugom mjestu. Ja ayuha alladhina amanu anfiqu min tayyibati ma kasabtum. O, kaže vjernici, dijelite, kaže, ono što ste zaradili. Ali kaže, to je bat, dobro ono što ste zaradili. Zaradio si ti i lijepije krompirova si našao. I sitnih i krupnih, kad si posijao. Pa si došao kući, pa si probrao sitne i kažeš, ovu ću gajbu da drnem ono na siromaju dobro potoku. Same sitne si modnio. A krupne ostavio si sebi. A jok, Allah Đešan kaže, min to je bat, odnosno ono što je dobro. Mima kesebetum, što ste zaradili, što mi Allah Đelešanu dao, mima hrađan leko mi nalardi ono što sam iz zemlje mi dal da izmikne. Ne vi, svojim rukama, nego Allah ti dao. Subhanallah il adim, za mi su ljudi prošle godine posijali usjeve, jer su posijali. I dali i gnojivo, i svašta nešto, ali kad je došla suša, otišlo je. Nije opskrba ta u tvojim rukama, nego ka Allah Đele daj, to je. Pogledajte sad kako Allah Đelešanu opisuje one koji odvraćaju od dijeljenja od na Allahovom putu. I odvraćaju od pomaganja Allahove vjeri. I odvraćaju od pomaganja sunneta Allahova poslanika sa osanem. I odvraćaju od pomaganja Allahovih vjernika. Allahovih robova koji vjeruju samo njemu i njemu se klanjaju. Kaže Allah Đelešanu. هم الذين يقولون لا تنفقوا على من عند رسول الله حتى تنفضوا. Oni su oni, munafici, koji govore nemojte, kaže, dijeliti, nemojte pomagati one koji su, kaže, oko koga? Oko Allahu, poslanika, sallallahu alaihi wa sallam. Hatta tanfadu, pa da se kaže, od njega, kaže, šta? Razbježi. Zbog čega? Allahu, poslanik, sallallahu alaihi wa sallam, bio je šta? Osnova. Oko te osnove su ashabi bili. Ako onaj bogataši ne bi svoj metak dijeli da se pomogni, oni koji su okolo Allahovog poslanika sa osaleme, šta su kontali? Oni će se razbježati. Zbog čega? Zato što vijeće nema nikakve fajde biti sa njim. Gladni, žedni, neobuveni, neobučeni. Allahovog poslanika sa osaleme nema odakle da ti dadne. Nije on bogataš. U tom kontekstu da može da svakom ashabu dadne ono što mu treba. Pa su munafici govorili, nemojte ih pomagati. Svi oni koji su oko poslanika sa osadim koji se sakupio, nemojte ih pomagati. Ne dajte pare njima, ne dajte im metka. Nemojte ih pomagati. Zašto? Oni će se onda razbježati. Oni će ga napustiti. Jer vidje džaba, nema fajde sjedi sa njim. Ali šta im je on ponudio? On im je dao i ponudio šta? Džennet. Kako smo to spominjali kada je bila na zakljeta na Akabi, je li tako? Sjećate se? Taj. وَلِلَّهِ خَزَائِنُ سَمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَلَكِنَّ الْمُنَافِقِينَ لَا يَفْقَهُونَ. Ali,
Allahu pripadaju bogatstva nebesa i zemlje, s tim da munafici to ne mogu da shvati. Oni kontra, nemojte pomagati, nemojte im dijeliti, oni će propasti. Ali su zaboravili da bogatstva sva pripadaju kome? Allahu azze wa jale. Bogatstva nebesa i zemlje su kod Allaha subhanahu wa ta'ala. Pogledajte samo jedna činjenica. Vi znate, eto, spomenite ih kako hoćete, nazovite ih kako hoćete. U Afganistanu ti talibani. 90 država se ujedinilo u ratu protiv njiha. 90 država, braćo moja draga. I one koji su muslimanske, i one koji su čafirske, 90 se ujedinilo protiv njiha. 90 zemalja, ekonomski, vojno, politički, svakako, propagandom, sve. Dan danas još i nisu uspjeli pobijediti. I neće ih pobijediti. Ako su, kako treba. Ako su, kako treba. Ako budu kako ne treba, porazit će ih i malobrojnija možda vojska od njih. Ovi 90 država su mnogobrojniji puno od njih. I jači puno od njih. Ali oni imaju imamo Allah, azza wa jalla, što ne imaju ovi drugi na ume. I naćete šta govore. Ne smiješ, kogod pomaže talibane, ta je šta odmah na crnoj listi, gotovo. Koja zemlja bude nešto njima dala, odmah embargo toj zemlji se. Ne smiješ i pomoći sa mlijekom u prahu. Jesu tako, jel tako govori? Ali su zaboravili da opskrbu daje ko? Gospodar nebesa i zemlje. Govori se, la tunfiqu ala man inda rasulillahi hatta tanfaddu, nemojte, kaže, pomagati oni koji su oko poslanika, ali sam. Onaj koji je na Kur'anu i na sunnetu, nemojte, kaže, pomagati. I nama, braćo moja draga, isto također. A to ćemo govoriti bidni Allahi ta'ala u našem sljedećem druženju. Kulu kavli hada, wa astagfirullah, li wa lakum. Ako ima neko šta da upi.